U Bijeljini su niske temperature ugrozile i kulturna dešavanja. Više o tome saznaćemo od Spomenke Đurđević. Centar za kulturu u Bijeljini ne radi već danima, a kulturni događaji su otkazani zbog sistema grijanja koji ne može da savlada niske temperature. Hladnoća je u suterenu zgrade uzrokovala i pucanje vodovodnih cijevi. Prave razmjere štete bit će naknadno utvrđene. U izgradnju moderne zgrade prije 5 godina investirano je iz gradskog budžeta 10 miliona maraka, pa su građani razočarani njenim zatvaranjem. Centar za kulturu ne radi praktično od nove godine jer se prostorije nisu mogle zagrijati. Moderna zgrada napravljena prije samo 5 godina grije se na struju, ali sistem grijanja ne može da savlada jaču hladnoću, pa su prije 7 dana popucale i vodovodne cijevi. Ovako niske temperature nisu predviđene za ovako grijanje. I jedan drugi problem je što jedan dio, znači uopšte nije klimatizovan zgrade, tako baš gdje su WC-i, tako da je došlo do pucanja i vodokotlećima, zamrzavanja. Uprava centra kao rješenje predlaže priključenje na gradsko grijanje ili izradu sopstvene kotlovnice. U svakom slučaju odluku mora donijeti gradska uprava koja bi posao i finansirala. Njihov odgovor danas nismo dobili. Veliki broj građana sa nevjericom obilazi zaključana vrata Centra za kulturu. Razočarani su nedomaćinskim odnosom lokalne vlasti prema javnoj imovini. Kad neće da održavaju oni, to je nije ovo problem, nije naš. Znači da dođemo u njegu. To je propust. Ja mislim da bi se utrošila manja sredstva, a da bi dio sredstava neku dotičio nekome. Inače nas iznenadi zima u januaru, to je redovna pojava. Gradski bioskop koji se nalazi u drugom objektu, a radi u okviru Bijeljinskog centra za kulturu, također je zatvoren. U ovoj zgradi renoviranoj prije nekoliko godina problem je dotrajala kotlovnica, za čiju popravku nije bilo novca. Za rad Centra za kulturu i gradskog bioskopa iz gradskog budžeta godišnje se izdvaja samo 8.000 maraka.